Na opštinskom takmičenju iz poznavanja pokreta Crvenog krsta i Crvenog polomjeseca predstavnici 8 osnovnih škola u Prnjavoru pokazali su zavidno znanje. Svim učesnicima su uručene zahvalnice za učešće, a prva tri mjesta nagrađena su peharima i diplomama. Učenicima će, kako i sami kažu, poznavanje oblasti Crvenog krsta biti od koristi tokom cijelog života. Mi smo otišli na takmičenje poznavanje pokreta Crvenog krsta. Kao što je voditelj rekao, osvojili smo prvo mjesto i veoma nam je drago. Očekivali smo da ćemo ući u prva tri mjesta iz razloga zato što smo se veoma potrudili da to sve naučimo i uspjeh se isplatio, odnosno trud se isplatio. Takmičenje je bilo odlično, konkurencija je bila veoma jaka, pripremali smo se posljednjih mjesec dana, uložili smo velike napore, zadovoljni smo osvojenim mjestom. Takmičari kažu da su za dobar uspjeh u radu zaslužni nastavnici koji su ih vodili tokom priprema za takmičenje. Pripremali smo se mjesec dana, imali smo razne video vježbe pripreme za ovo takmičenje. Oni mogu da nauče posebno o humanosti, o osnovnim principima Crvenog krsta, o tome kako je važno biti human, dobar i pošten čovjek i da učestvuje u humanitarnim akcijama. Takmičenje je održano u prostorijama Prnjavorskog Crvenog krsta. Do sad imamo dosta dobro iskustvo da dobar dio ovih učenika postaju volonteri u srednjoj školi, na fakultetu i na njih se oslanja Crveni krst, odnosno Crveni krst je volonterska organizacija i zato radi od malog uzrasta, od vrtića, da djeca prepoznaju koja žele da učestvuju u humanitarnim akcijama i aktivnostima Crvenog krsta. Sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Prnjavor Đuro Stojčić ovom prilikom je napomenuo da je u toku sabirna akcija Pomozite da pomognemo, te da će prihod od sakupljanja sredstava biti usmjeren na pomoć socijalno ugroženih porodica.